Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite Centralni dnevnik. Ja sam Milica Delibašić, ovo su vijesti dana. Nema sumnje da će Crna Gora ostati nezavisna i stabilna na putu ka Evropskoj uniji, poručio predsjednik Milo Đukanović navodeći da Srbija pokušava da dokaže da je Crna Gora srpska država. Permanentan je već viševjekovni napor iz Srbije, kojeg artikuliše velikosrpski nacionalizam, da prisvoji Crnu Goru. Protesti koje za septembar najavljuju lideri DF-a su legitimni, kaže za novujem predsjednik SNP-a Vladimir Joković, dodajući da ipak vjeruje u dogovor parlamentarne većine. Ističe i da nije za smjenu ministarke Bratić, koju traži dio javnosti. Vjerujem da ona u određenim trenucima i određenim oblastima radi dobre stvari. Projekcija da će ove godine biti ostvareno 65% prihoda od turizma iz 2019. kako je zacrtano budžetom, sve izvjesnije bit će premašena, kazao ministar ekonomskog razvoja Jakov Milatović u Skupštini. U opoziciji ne misle tako. Imamo izvanredne podatke, bolje čak od svih turističkih zemalja Mediterana. Ministre, to je jeftini populizam. Od petka nove epidemiološke mjere, ali i upotreba nacionalne digitalne COVID potvrde koja će sadržati podatke da li je osoba u cijelosti vakcinisana te da li je preboljela koronu. Od ličnih podataka koji su zaštićeni, apsolutno ništa nije dostupno, odnosno ne krši se privatnost podataka u tom kontekstu. Crnogorski jedriličar Milivoj Dukić triumfovao na prvoj današnjoj ukupno drugoj regati u klasi laser na olimpijskim igrama. Sutra je novi dan, očekuju nas tri regate i idemo dalje. Sutra pretežno sunčano i veoma toplo. Srbija pokušava da dokaže da je Crna Gora srpska država, kazao je crnogorski predsjednik Milo Đukanović, poručujući da nema sumnje da će naša zemlja ostati nezavisna i stabilna na putu ka Evropskoj uniji. On je kazao da je permanentan viševjekovni napor iz Srbije da prisvoji Crnu Goru i učini je dijelom srpskog državnog, nacionalnog i kulturnog identiteta. Srbija se i danas teško miri sa činjenicom da je naša država nezavisna, kazao je predsjednik države Milo Đukanović, zbog čega, kako dodaje, vjekovima pokušava da dokaže da je Crna Gora srpska država te da su Crnogorci zapravo Srbi. Da ne postoji crnogorska crkva, da postoji samo srpska crkva. Dakle, permanentan je već viševjekovni napor iz Srbije, kojeg artikuliše velikosrpski nacionalizam, da prisvoji Crnu Goru, da Crnu Goru učini sastavnim dijelom srpskog državnog, nacionalnog i kulturnog identiteta. Zato su oni i bili tako protiv crnogorske nezavisnosti. Sa velikosrpskim nacionalizmom lakše se kaže nositi kada dolazi iz nekih akademskih ili drugih krugova. No problem je, ističe Đukanović, kad taj nacionalizam dobije svoje uporište u državnoj politici Srbije. Smatra da je takvo stanje danas. Država Srbija danas kroz svoju oficijelnu državnu politiku dovodi u pitanje crnogorsku nezavisnost. Nikad vam oni to neće priznati, nikad vam to neće eksplicitno reći, ali svim što rade oni u suštini dovode u pitanje crnogorsku nezavisnost. Dakle, zato mislim da je jako važno da se završi sa iluzijama da je moguće mijenjati granice na Balkanu, da se završi sa iluzijama da je budućnost Balkana u etnički i vjerski homogenim državama. Ja mislim da Balkan ne može da živi drugačije nego što živi čitav svijet. A zato što je Rusija veoma prisutna na Zapadnom Balkanu i popunjava prazan prostor u ovom regionu, Đukanović kao odgovornu vidi Evropsku uniju. Rusija, rekao bih, u kontinuitetu već radi protiv evropskog jedinstva i protiv evropskog sistema vrijednosti. Dosta je logično da Balkan koristi kao platformu za svoje antievropsko djelovanje. Zato što Balkan nesumnjivo pokazuje želju da bude dio Evropske unije, a s druge strane Rusija ima tradicionalna svoja uporišta u određenim dijelovima Balkana. Tako da se Balkan danas zloupotrebljava za penetraciju geopolitičkih interesa Rusije protiv Evropske unije. Đukanović se osvrnuo i na promjenu vlasti u Crnoj Gori. Kaže da se u našoj zemlji događa demokratsko sazrijevanje društva, ali i da nova vlast ne daje kvalitete koji su građani očekivali. Dogovor za rješenje trenutne političke krize je moguć, kazao je za novujem lider SNP-a Vladimir Joković, ističući da su protesti koji najavljuje DF posljednja opcija.
Smatra da je apsurd što predstavnici najveće koalicije ne čine vladu, ali dodaje da nije za smjenu aktuelne ministarke prosvjete, nauke, kulture i sporta Vesne Bratić. Protesti koje za septembar najavljuju lideri DF-a su legitimni, kaže za Novu M predsjednik SMP-a Vladimir Joković, no ipak umjesto protesta kao rješenje vidi smjenu onih protiv kojih se protestuje. Naše potpuno zalaganje je da parlamentarna većina u komunikaciji sa vladom dođe do rješenja. Postoji niz načina na koji se može riješiti trenutna parlamentarna kriza, a mi smatramo da je jedan od posljednjih ili u situaciji kad već pregovori i kapacitet pregovora i kompromis se ne može da postigne, da su onda krajnje rješenje to što je najavio Demokratski front proteste. Apsurd je, kaže Joković, da predstavnici koalicije koja je dobila najviše povjerenja građana na izborima nijesu u vladi. Ono što je bitno u pregovorima i na sastancima koje smo organizovali je donesen zaključak ili stav svih partija da je potrebno mijenjati vladu. Da li rekonstrukcijom ili novom vladom iskristalisale su se te dvije opcije. Vjerujem da je moguće postići dogovor. Vjerujem u kompromis. Vjerujem u kondiciju pregovaračku svih nas da ne bi morali mi ili oni koji su izabrali vladu da protestuju protiv te iste vlade. Joković se osvrnuo i na izjavu predsjednika vlade Zdravka Krivokapića koji je kazao da se nada da će na toj poziciji biti do 2024. godine. To neće zavisiti od premijera i nadanja premijerovog ili od bilo kog drugog faktora kad je u pitanju SMP. Što se nas tiče, na nas niko ne može vršiti nikakav uticaj. Želimo naše partnere saslušati, ali najviše želimo saslušati naše građane i upravljati se prema njihovim željama i težnjama. Na pitanje da li podržava ministarku prosvjete, nauke, kulture i sporta Vesnu Bratić, koju od dolaska na tu funkciju prate brojne kontraverze, ali zbog čijih spornih odluka građani u više crnogorskih opština zahtijevaju njenu smjenu, Joković odgovara. Ja nijesam za smjenu ministarke Vesne Bratić. Vjerujem da ona u određenim trenucima i određenim oblastima radi dobre stvari. Vjerujem da je nemoguće sva ta četiri ministarstva i novom rekonstrukcijom vlade to treba segmentirati. I veliki napadi su na Vesnu Bratić od onih kojima je ona svojim odlukama poremetila interese i projekcije kako dovijeka mogu biti u određenim privilegijama koje ne zaslužuju. Smatra i da je Crnoj Gori prijeko potreban zakon o porijeklu imovine koji je najavio potpredsjednik vlade Dritan Abazović. Potpuno ćemo podržati takve zakone. Vjerujem da će ti zakoni otkriti i pokazati ko su bili oni koji su u najvećoj mjeri opljačkali državu Crnu Goru i opljačkali preko toga i sve građane Crne Gore. Dakle, prema takvim, ova vlast apsolutno ne treba da ima nikakve milosti. Što se tiče skladištenja duvana u Luci Bar i zabrane skladištenja ne ocarenjenih i neplaćenih akciza cigara, takozvani tranzit i skladištenje u bescarinskom prostoru, i to u potpunosti podržava. Pored aktualnih političkih tema, Joković se osvrnuo i na ekonomiju i rast cijena osnovnih životnih namirnica. Navodi da to nije volja vlade, već posljedica povećanja cijena naftnih derivata na svjetskom tržištu, ali da je odgovornost njegove partije manja samim tim što nema predstavnike u vladi. Ukoliko se povoljna epidemiološka situacija zadrži, prosjek od 65% prihoda od turizma 2019. bit će, kako navodi ministar ekonomskog razvoja Jakov Milatović, i premašen. Ono što je najbitnije jeste da su sačuvane plate i penzije, dodaje Milatović. Sa ovom konstatacijom nije su saglasni u opoziciji. Iz SDP-a poručili da je u pitanju jeftini populizam.
Projekcija da će ove godine biti ostvareno 65% prihoda od turizma iz 2019. godine, kako je zacrtano budžetom, bit će sve izvjesnije premašena, kazao je ministar ekonomskog razvoja Jakov Milatović odgovarajući na poslanička pitanja. Milatović je istakao da svjedočimo turističkoj sezoni koja je iznad svih očekivanja. Vlada Crne Gore je, zahvaljujući kvalitetnom konceptu oporavka turizma, u saradnju sa javnim i privatnim sektorom stvorila preduslove da danas imamo izvanredne podatke, bolje čak od svih turističkih zemalja Mediterana. A odgovarajući na pitanje poslanika SDP-a Raška Konjevića i konstataciju da trenutna situacija podsjeća na onu iz 90-ih, Milatović je kazao da nakon pada ekonomije od 15% u prošloj godini, najvažnije je što su sačuvali isti nivo plata i penzija. Dao je i konkretan primjer. Na platu od 1526 neto, umjesto da smo je smanjili za 15%, sačuvali smo vaš životni standard na mjesečnom nivou od 230 eura, što je na godišnjem nivou ušteda vašeg životnog standarda od 2760 eura ili skoro dvije vaše plate. Drago mi je što ste moju platu sačuvali. A šta je s vašom? Ministre, to je jeftini populizam. Jeftini populizam ministra. Šta je sa 1.200.000 konsultantskih usluga koje šibate po svakom od ministarstva? Ja sad kad bih htio da budem na nivou vašeg populizma, pitao bih vas od čega premijer jutro zgleda Đokovića u Tokiju dok mu vi dijelite 2,5 litra ulja građanima Crne Gore. Sa konstatacijom da je sezona iznad očekivanja nijesu saglasni ni u DPS-u. Kako kažu, spriječili su elitni turizam zbog masovnog, koji će nam, dodaju, na jesen stvoriti velike probleme. Vi ste odlučili da, ugrožavajući zdravlje, ostvarite prihod u budžetu od turizma. Ja se nadam da ćete ostvariti, bojim se da nećete. Ali ono što nas čeka na jesen, bojim se, će biti sanacija posljedica korone zbog masovnog turizma. Poslanicima je odgovarao i ministar vanjskih poslova Đorđe Radulović. Na pitanje DPS-ovog Andrije Nikolića zašto vlada Crne Gore ćuti dok Andrija Mandić i Aleksandar Vulin razrađuju temu srpskog sveta, Radulović kaže da ni on, ani vlada ne podržavaju srpski, već evropski svijet, ali i da ta ideja ne bi trebalo da se koristi za podsticanje straha u političke svrhe. Nemoj da koristimo srpski svijet kao izgovor za političke poene i za homogenizaciju, jer to nikad ništa dobro donijelo nije Crnoj Gori. Kažete, nemojte to da zloupotrebljavate u političke svrhe. Da li je neko iz Crne Gore govorio o srpskom svetu? Da li je neko iz Crne Gore govorio o tome da je zainteresovan za rezultate popisa u Crnoj Gori? Ne. Govorili su naši susjedi, i to na zvaničnom nivou. U Skupštini je bilo riječi i o karijernim diplomatama. Glavni uslov za imenovanja u diplomatiji treba da budu profesionalizam, kompetentnost, ali iznad svega lojalnost Crnoj Gori, poručio je poslanik DPS-a Nikola Janović, zabrinut da li je u trenutnoj praksi zaista tako. Predsjednik vlade Crne Gore Zdravko Krivokapić odgovaraće na pitanja u okviru premijerskog sata 29. jula zbog službene posjete Japanu. Zakupac Svetog Stefana Adriatic Properties i operator Aman od vlade Crne Gore zatražili su uvjeravanje da mogu da nastave da upravljaju luksuznim rizortom u skladu sa međunarodnim standardima bez, kako kažu, upada, uznemiravanja, zastrašivanja ili oštećenja rizorta. Ako nova administracija insistira da je navedeno nezakonito, u tom će slučaju Međunarodni sud odlučiti ko je u pravu, a ko ne, navodi se u zajedničkom saopštenju Adriatic Properties i Amana. Mnogo puta smo pokušali da komuniciramo sa nadležnim organima, ne tražeći ništa drugo osim pisanih uvjeravanja koje će nam omogućiti da nastavimo da tokom preostalih 28 godina zakupa poslujemo na način na koji smo to činili u prethodnih 14 godina. Uputili smo veliki broj dopisa ugovornim stranama, uključujući ministra ekonomskog razvoja kao i premijera, ali su nam u odgovoru na njih i javnim nastupima saopštili da nam ne mogu garantovati poslovanje kao u prethodnih 14 godina, ali bez obzira na to oni žele da otvorimo rizort. Za nas ne postoji mogućnost da otvorimo rizort nakon što nam je rečeno otprilike 14 godina nakon zaključenog ugovora o zakupu da neophodna i razumno očekivana ekskluzivnost i privatnost više nisu moguće.
Policija je uhapsila Kostu Obradovića zbog sumnje da je 29. maja na Bulevaru Revolucije u Podgorici iz vatrenog oružja ranio NV. Kako je saopšteno iz uprave policije, Obradović se tereti za krivično djelo ubistvo u pokušaju. Slobode je lišen K.O. zbog sumnje da je izvršio pomenuto krivično djelo na način što je nakon kraće verbalne svađe i fizičkog obračuna upotrebom vatrenog oružja nanio povrede NV. K.O. će uz krivičnu prijavu biti priveden postupajućem tužiocu u Višem državnom tužilaštvu na dalju nadležnost. Od posljedica koronavirusa u prethodna 24 sata preminule su 3 osobe. Još 77 je novih slučajeva, od čega je 15 turista. Preminuli su iz Podgorice, Cetinja i Plužina. Najmlađi je imao 60, a najstariji 85 godina. Trenutno je najviše aktivnih u Budvi, 203. A Crna Gora će uoči pridruživanju EU digitalnom COVID certifikatu dobiti nacionalnu digitalnu COVID potvrdu koja treba da bude u upotrebi od petka 30. jula kada se očekuje da vlada objavi nove mjere u borbi protiv koronavirusa. Digitalna potvrda će sadržati podatke da li je osoba u cijelosti vakcinisana ili samo jednom dozom te da li je preležala koronavirus. Da bi preduprijedili širenje koronavirusa i držali pandemiju pod kontrolom, Crna Gora će od petka 30. jula dobiti nacionalnu COVID potvrdu, kao i nove mjere, istakli su iz Direktorata za digitalno zdravlje. Nacionalna COVID potvrda po uzoru na Evropsku uniju je digitalni COVID certifikat koji sadrži sljedeće podatke. Da je osoba u cijelosti vakcinisana ili je primila prvu dozu vakcine protiv COVID-19 virusa. Datum i vrijeme negativnog PCR testa na COVID-19 virus, a tu se prihvata i negativan PCR test koji nije stariji od 72 sata. Dokaz da je osoba preboljela COVID-19 infekciju, odnosno dokaz da je prošlo manje od 180 dana od pozitivnog PCR testa i po četiri dokaz o negativnom brzom antigenskom testu prihvata se BAT koji nije stariji od 48 časova. Potvrda se može dobiti od izabranog doktora na vakcinalnim punktovima ili u nekoj od institucija zdravstvenog sistema u papirnom ili digitalnom obliku sa QR kodom. Tako da oni koji žele posjetiti diskoteku ili noćni klub moći će samo ukoliko posjeduju potvrdu. Morat ćete uz taj bar kod, ovaj QR kod, to je QR kod, da taj QR kod da prikažete osobi koja će u ime toga restorana, kafea biti zadužena da skenira vaš čitačem telefona optičkom kamerom, da skenira vaš QR kod koji će zatim prikazati njemu vaše podatke i uz vašu ličnu kartu, odnosno pasoš ako ste stranac u Crnoj Gori, to je onda vjerovatnija opcija, uz takav dokument validnost podataka će biti provjerena. Novinara je interesovalo i kako je potvrda uređena sa aspekta zaštite ličnih podataka. Mi smo se oslanjali na praksu koja je također paralelno razvijana u Evropskoj uniji. Tako da od podataka koje će ono sadržiti, koje će biti vidljivi osobama koje identifikuju status lica koje ulaze u njihov objekat, to je samo ime, prezime i godina i datum rođenja. Tako da od ličnih podataka koji su zaštićeni, apsolutno ništa nije dostupno, odnosno ne krši se privatnost podataka u tom kontekstu. A turisti koji borave u našoj zemlji i posjeduju potvrdu o vakcinaciji bez QR koda moći će je verifikovati u nekoj od zdravstvenih ustanova. Ukoliko stranci nisu vakcinisani, moći će kao i državljani Crne Gore o svom trošku da urade PCR ili BAT test i time dobiju našu potvrdu koja će biti nužna za ulazak u diskoteke, noćne klubove i unutrašnje prostorije kafića i restorana. Iz direktorata su pojasnili da će benefiti ovakvog sistema digitalne zaštite i upravljanja pandemijom odmah biti vidljivi, te da je sljedeći korak povezivanje sa Evropskom digitalnom potvrdom. Marko Miljković, koji se nalazi u pritvoru pod optužbama da je kao član grupe Veljka Belivuka učestvovao u ubistvima i trgovini drogom, tvrdi da se sastajao sa ministrom odbrane Srbije Aleksandrom Vulinom i predsjednikom te države Aleksandrom Vučićem, navodi se u dijelu njegovog policijskog iskaza u koji je Newsmax Adria imao uvid. Vulin je to sve negirao i kazao za Happy televiziju da nisu počinili toliko užasa, ovo bi bilo smiješno.
A o brutalnosti zločina kriminalne grupe Veljka Belivuka predsjednik Srbije Aleksandar Vučić govorio je kako je i najavio dva dana nakon što je objavljen tekst Krika u kome su istraživački novinari objavili dio iskaza Belivuka sa njegovog saslušanja u tužilaštvu. Najavljeno obraćanje javnosti zapravo je bilo gostovanje na televiziji Pink. Više detalja je N1 Srbija. Poslednje obraćanje Vučića na temu grupe Veljka Belivuka najavljivalo se kao otkriće pozadine svih napada na njega i na državu. Deo razgovora zbog kog su, kako Vučić kaže, ljudi gledali taj program na Pinku, počeo je snimkom ubistva karatiste Vlastimira Miloševića na tramvajskim šinama u centru Beograda. Snimak je emitovan 3 puta uzastopno i to 3. put usporeno sa jasnim zvukom hica koji je zabeležila sigurnosna kamera. Ja sam predsednik svih građana Srbije i ne mogu da se pomirim sa ubistvima ne ovoga mladića, ovaj mladić je bio pošten, normalan čovek, nego i onih koji su sa druge strane zakona i koji su kriminalci, jer niko nema pravo nikoga da ubije. Na kraju krajeva mi nismo likvidirali ovu grupu kriminalaca, a mogli smo. Znate, da ne bi mogli da lažu i tako dalje, kao što su neke likvidirali neke 2000. godine. Objasnio je da je Milošević smetao Belivuku i njegovom saradniku Marku Miljkoviću da rasturaju drogu na splavovima koje je obezbeđivao, jer je droga jeftinija kada se, kako Vučić navodi, kupi u bunkeru na stadionu, a skuplja na splavu. Pored ovoga, predsednik se pohvalio i sa ukupno 5 kriminalnih ubistava koje je država rešila, a koliko su brutalna, pokazuju nam iz nedelje u nedelju na fotografijama i videosnimcima i predsednik i ministar policije. Međutim, novinari tvrde da statistika nije tačna. Vidimo da je iznosio podatke koji su proverljivo netačni, recimo o broju ubijenih. Ja sam razgovarao sa majkom jednog od ubijenih čije je telo nađeno. Njegove ubice nisu pronađene. Znači, to je apsolutno neistina što je rekao. I to je samo jedan primjer. Govori se o 17 nestalih ljudi. Govoreći o tehnikama kojima se grupa Belivuka služila, Vučić je prst uperio u ljude koji su bili u sistemu. Kaže da ne bi bilo moguće da se tako kreću i ponašaju bez profesionalne obuke. Sudeći po pisanjima prorežimskih tabloida, Cvijić pretpostavlja da se targetiraju Dijana Hrkalović i Nebojša Stefanović. Ali Dijana Hrkalović niko nije pitao za Belivukovu grupu kada je dva puta slušao u svojstvu građana. A da li je ovo bila inteligentna grupa? Pa kako, kad su sami sačuvali dokaze protiv sebe? Ovi dokazi koji su nađeni zahvaljujući stranim službama koje su ušle na taj server, to je ta grupa sačuvala na tom serveru i ih izbrisala. Iako se očekivalo da će se predsjednik u posljednjem obraćanju detaljnije referisati na iskaz koji je Belivuk dao tužilaštvu, a u kome prema pisanju Krika naveo da su mu Vučić i njegovi saradnici navodno tražili više različitih usluga, to se nije dogodilo. Čuli smo istu pesmu od pre nekoliko dana. Dakle, nikada niste čuli ni video. Nikada nisam ni čuo ni video. Pri tome ne bi bio problem i da jesam. Dakle, nije krivično delo to da nekoga vidiš 2014. 15. 16. 17. Ali nisam. Slučajno se dogodilo da nisam. Kad kažem slučajno, sa milion ljudi sam u kontaktu, mogao sam da budem, posećivao sam i upravo Partizana i upravo Zvezde i sve moguće, bilo bi najnormalnije da jesam. Slučajno nisam. I spreman sam da idem na poligraf. Ako su eksplicitni snimci brutalnih zločina nad ljudima edukativni sadržaj, zbog čega se ne objavi snimak sa naplatne rampe u Doljevcu koji bi otkrio ko je kriv za smrt Stanike Gligorijević? Pitali su članovi pokreta slobodnih građana okupljeni ispred zgrade televizije Pink u oči Vučićevog gostovanja. Ana Novaković, N1, Beograd. Dan žalosti je na Kosovu kako bi se odala počast građanima Kosova koji su poginuli u saobraćajnoj nesreći u Hrvatskoj u nedjelju. Podsjetimo, 10 osoba je poginulo, a 44 je povrijeđeno u nesreći koja se dogodila nedaleko od Slavonskog Broda kada je autobus letio sa puta. Vozač koji je priznao da je na trenutak zaspao za volanom je uhapšen. Od vijesti sa međunarodne scene izdvajamo. Jake kiše prouzrokovale su poplave koje su paralisale London. I u Kini i Indiji kiše prave velike probleme, dok se Italija bori sa požarima koji su zahvatili dijelove Sardinije, zbog čega su evakuisane stotine ljudi.
Jaka kiša i grmljavina pogodili su London i izazvali poplave u pojedinim dijelovima prijestolnice Velike Britanije. Brojni putevi u glavnom gradu su zatvoreni. Stvorile su se velike gužve na ostalim rutama u gradu, a 8 stanica podzemnog metroa je zatvoreno. Za veći dio jugoistočne Engleske na snazi je upozorenje o mogućem nevremenu i grmljavini, a u nekim oblastima se predviđa da će pasti od 75 do 100 mm kiše. Lokalni zvaničnici su savjetovali da se ne putuje dok ne prođe nevrijeme. Tajfun je donio jake kišne padavine na šire područje Šangaja, ostavljajući poplavljene puteve i oborena stabla. Otkazani su letovi i prekinute železnički saobraćaj, a mnoge firme i institucije su zatvorene. Zatvoreni su i vrtići i parkovi, a gotovo pola miliona ljudi se preselilo u skloništa i izdata je preporuka da se ne napuštaju kuće. A u Indiji spasilački timovi su kopali kroz gust mulj i ruševine kako bi pronašli 60 osoba zatrpanih u klizištima izazvanim monsunskim kišama, koje su u 4 dana usmrtile 160 osoba. Obilne kiše koje su poplavile polja usjeva na hiljadama hektara zemlje prisilile su vlasti da presele 230.000 osoba na sigurnije lokacije. Italija je zatražila od evropskih zemalja da joj pošalju avione za gašenje koji bi pomogli da se ugase požari koji su zahvatili dijelove Sardinije, zbog čega su evakuisane stotine ljudi. Požari su zahvatili provinciju Oristano u središnjem zapadnom regionu italijanskog ostrva, spališi hiljade hektara, usmrtivši životinje i oštetivši imanja. Zvaničnici su opisali požare kao katastrofu bez presedana. Nakon što je predsjednik Tunisa suspendovao rad parlamenta i razriješio dužnosti predsjednika vlade Hišama Mešišija poslije nasilnih protesta izazvanih naglim porastom broja novozaraženih koronavirusom i lošom ekonomskom situacijom, pripadnici vojske Tunisa opkolili su zdanje parlamenta i spriječili predsjedavajućeg da uđe. Demonstranti koji su se ranije sukobili sa policijom pozdravili su odluku predsjednika Kaisa Saida, ali kritičari ga optužuju da je prigrabio vlast i ugrozio krhku demokratiju u Tunisu. Boli nas izbor predsjednika da sruši ustav i to na dan kada narod Tunisa proslavlja Dan Republike. Republike kroz koju je monarhija svrgnuta, a evo on se sada proglašava kraljem Tunisa. Said je ukinuo imunitet svim članovima parlamenta i najavio da će uskoro imenovati novog premijera. Donijeli smo ovu odluku koja će biti na snazi dok se socijalni mir ne vrati u Tunis i dok ne spasemo zemlju. Pandemija je dodatno pogodila Tunis koji se bori da pokrene ekonomiju koja je ugrožena još od revolucije 2011. kada je nezaposlenost počela da raste. Uprava za šume Crne Gore je apelovala na građane da budu odgovorni i da se suzdrže od bespotrebnih i nekontrolisanih paljenja vatre na otvorenom prostoru. Apel je uslijedio nakon nedavnih mnogobrojnih požara na različitim područjima Crne Gore, od kojih su neki i dalje aktivni. Kako za Novu M priča načelnik službe zaštite i spašavanja Podgorica Goran Janković, očekivano je da sa povećanjem temperature u glavnom gradu bude i mnogo više požara, no ove godine na ruku im je išla povoljna predsezona gdje nisu imali mnogo intervencija. Već 30 godina Boba Racković gasi vatrenu stihiju. Svaka sezona mu počinje pripremama za obračun sa požarima. Jutros kad ste došli, radi se dopuna opreme, sredstva neka koja su korištene prethodnih dana. Sad je trenutno stanje relativno mirno, ali ne znači da neće možda za par minuta ili pola sata, sat biti taj broj požara mnogo veći. A da bi preduprijedili požare, vatrogascima i građani mogu biti od pomoći. Građani sami trebali su da urade neke stvari prije što se tiče znati sami Podgorica kako je sušen period ide, teren je takav kakve, sela su nam dosta zapuštena, nije okošeno, trebalo je to mnogo ranije, ali u svakom slučaju sad ne preporučuje se nikako, to je i zakonom regulisano paljenje, vatreno otvoreno. A da vatrena stihija ne miruje, kaže i načelnik službe i zaštite i spašavanja Goran Janković. Od početka požarne sezone zaista imamo povećan broj, odnosno od samog povećanja temperature na teritoriji glavnog grada imamo povećan broj požara. Ono što je zaista za pohvalu jeste da smo u predsezoni imali jednu vrlo povoljnu situaciju, da nismo imali veliki broj požara. Nažalost, u zadnjih 20 dana do mjesec dana imamo u kontinuitetu između 15 i 20 intervencija, bilo da su u pitanju požari, bilo da su u pitanju spasavanje ili eventualno uklanjanje gmizavaca iz određenih objekata.
Nije lako boriti se sa vatrom i biti spreman na brzu reakciju u svakom trenutku. Međutim, posao vatrogasca nije samo borba sa vatrom. Brojna su iskušenja kojima se suočava vatrogasac, kaže Boban Racković. Bilo je dosta tih stresnih situacija što se tiče samih intervencija, ali kao najstresniju bih naveo voz ovaj koji je na Bioče. Mislim da je to za svakog našeg pripadnika tada koji je radio apsolutno najstresnija situacija do sad. Svaka intervencija nosi sa sobom brojne iskušenja. Straha nema jer ga potiskuje odlučnost da se istraje u namjeri da se spase ljudski životi. Zato su ovi tihi heroji uvijek spremni da odgovore izazovima. O sportu će kolega Milosav Milatović. Milosav, je sjajan dan u Tokiju za našeg Milivoja Dukića. Tako je, Milica, na dobrom je putu da ostvari rezultat karijere. Milivoj Dukić zablistao je na olimpijskim igrama. Naš jedriličar triumfovao je na prvoj današnjoj i ukupno drugoj regati u klasi Laser. On je ubedljivo došao do pobjede, u jednom trenutku je za više od 100 metara bio ispred prvog pratioca. Odmah nakon druge na programu je bila i treća regata u kojoj je naš reprezentativac osvojio 12. mjesto. Nakon dva dana takmičenja nalazi se na 7. mjestu u generalnom plasmanu. Uz svu vrućinu i vlagu koja je trenutno ovih dana, imali smo danas jako teške uslove što se tiče i vremenskih, što se tiče vjetra. Dosta je bio promjenjivog smjera i bilo je jako potrebno biti na visokom nivou koncentracije. Ja sam evo izvukao dosta dobar dan, imao sam dosta dobru koncentraciju. U prvoj regati sam bio prvi, u drugoj regati sam bio 11. i mogu da kažem da sam zadovoljan za današnji dan. Sutra je novi dan, očekuju nas tri regate i idemo dalje. Naše najbolje rukometašice nakon ubjedljive pobjede nad Angolom žele da potvrde ulogu favorita i protiv Japana. Triumf bi znatno značio u trci za nokaut fazu, a za očekivati je drugačiji meč s obzirom na stil igre Japanki. Matematički to je stvarno utakmica za četvrt finala, ali olimpijade nikad se ne zna. Mi idemo korak po korak. Sigurna sam da ćemo sutra odigrati jednu ponovo tešku utakmicu za nas jer je protivnik manje poznat, ali ako ispoštujemo dogovor koji imamo sa trenerima, mislim da ponovo možemo da upišemo bodove. A težak zadatak očekuje naše vaterpoliste. Nakon pobjede nad Australijom i zabranici Vladimira Gojkovića okreću se duelu sa Španijom, ekipom koja je jedan od glavnih favorita na ovom turniru, što je dokazala i pobjedom u prvom meču protiv Srbije. Očekuje jako brz i fizički izuzetno zahtevan meč jer su Španci posle Japanaca vjerojatno i najbrža ekipa i tačno znaju šta ko u kom trenutku radi, ali spremili smo se na to. Danas ćemo pogledati još nekoliko snimaka da izmenjamo i prilagodimo neke taktičke stvari. U nastavku gledamo i rezultate iz ostalih sportova na olimpijskim igrama u Tokiju. Slavu ukrao Luka Dončić maestralnom partijom protiv Argentine. Luka Dončić je fenomenalnom partijom započeo nastup na olimpijske Jana Lenarda Štrufa. Štruf je bio ravnopravan rival do završnice prvog dijela igre kada je kod rezultata 5-4 ispustio svoj servis bez osvojenog poena. U drugom je Đoković lakše došao do triumfa iako je ispustio jedan servis game. U borbi za četvrtfinale čeka ga Alejandro Davidović Fokina koji je bio bolji od Milmana sa 2-1. Od Tokija se oprostio Marin Čilić koji je nakon dobijenog prvog seta izgubio naredna dva od Pabla Karenja Buste. Kosovska džudistkinja Nora Đakova osvojila je zlatnu medalju na olimpijskim igrama. Ona je triumfovala u kategoriji do 57 kg. Ovo je drugo zlato za Kosovo na ovim olimpijskim igrama u Tokiju. Distrija Krasnići je također osvojila zlato u judou. Slovenac Benjamin Savšek osvojio je zlatnu medalju u Tokiju u kanu na dimnim vodama u disciplini slalom. Savšek je do najsjajnijeg odličja stigao sa rezultatom 98,25. To je njegova prva olimpijska medalja nakon što je u Londonu završio na 8. a u Rio de Janeiro na 6. mjestu. Čeh Lukas Rohan osvojio je srebrnu, dok je bronzana medalja pripala Njemcu Siderisu Tasiadisu.
Amerikanci Vincent Hancock i Amber English osvojili su zlatne olimpijske medalje u streljaštvu u disciplini skit. Hancock je trijumfovao sa 59 pogodaka, što je novi olimpijski rekord. U ženskoj konkurenciji English je trijumfovala također sa novim olimpijskim rekordom 56 pogodaka. O sportu toliko. Sutra će na Balkanu biti sunčano i toplo. Najtopli glavni gradovi bit će Tirana i Skoplje sa temperaturom do 40 stepeni. U Crnoj Gori sunčano i veoma toplo. Vjetar slab do umjeren, južni. Najviša dnevna temperatura od 27 do 39 stepeni. Temperatura mora kreće se od 22 stepena u Ulcinju do 25 u Baru i Herceg Novom. U glavnom gradu sunčano i vruće, vjetar slab do umjeren, južni i jugoistočni. Jutarnja temperatura oko 24, najviša dnevna do 39 stepeni. Za kraj još jednom vijesti dana. Nema sumnje da će Crna Gora ostati nezavisna i stabilna na putu ka Evropskoj uniji, poručio predsjednik Milo Đukanović, navodeći da Srbija pokušava da dokaže da je Crna Gora srpska država. Permanentan je već viševjekovni napor iz Srbije, kojeg artikuliše velikosrpski nacionalizam, da prisvoji Crnu Goru. Protesti koje za septembar najavljuju lideri DF-a su legitimni, kaže za novu predsjednik SNP-a Vladimir Joković, dodajući da ipak vjeruje u dogovor parlamentarne većine. Ističe i da nije za smjenu ministarke Bratić, koju traži dio javnosti. Vjerujem da ona u određenim trenucima i određenim oblastima radi dobre stvari. Projekcija da će ove godine biti ostvareno 65% prihoda od turizma iz 2019. kako je zacrtano budžetom, sve izvjesnije bit će premašena, kazao ministar ekonomskog razvoja Jakov Milatović u Skupštini. U opoziciji ne misle tako. Imamo izvanredne podatke, bolje čak od svih turističkih zemalja Mediterana. Ministre, to je jeftini populizam. Od petka nove epidemiološke mjere, ali i upotreba nacionalne digitalne COVID potvrde koja će sadržati podatke da li je osoba u cijelosti vakcinisana te da li je preboljela koronu. Od ličnih podataka koji su zaštićeni, apsolutno ništa nije dostupno, odnosno ne krši se privatnost podataka u tom kontekstu. Crnogorski jedriličar Milivoj Dukić trijumfovao na prvoj današnjoj ukupno drugoj regati u klasi laser na Olimpijskim igrama. Sutra je novi dan, očekuju nas tri regate i idemo dalje. Sutra pretežno sunčano i veoma toplo. Toliko u centralnom dnevniku. Ostanite uz Novu M, slijedi emisije Među nama. Hvala na pažnju, ugodno večer.